200 godina Srbija je bila multietničkija u 19. stoljeću nego Bosna. Više je muslimana bilo u Srbiji, da ne govorim sad šta je rekao Provotić, i poklali i bukvalno iselili. Beograd je imao 804. dvije trećine muslimana. Preko 300 džamija, po nekima 270, 330, nebitno. Ostala je jedna. I to je raseljeno, pometeno, poklano. Uzmite srpske autore, ne moraju biti bošnjački. Ovdje, sticaj okolnosti, nas je spasila Austro-Ugarska. Hajde se malo igramo istoriju. Zamislite da je Bosna na Berlinu pripala Srbiji. Nas bi nestalo. Nas je bukvalno Austro-Ugarska sačuvala fizički. Znači, bosanske muslimane. Puno su nesretniji sandžački bošnjaci.